Predsjednik parlamenta Srpske Nedeljko Čubrilović i ministar prosvete i kulture Republike Srpske Dane Malešević prisustvovaće u Veneciji svečanom otvaranju paviljona BiH na 57. Venecijanskom bijenalu. Bosna i Hercegovina će na ovoj prestižnoj internacionalnoj izložbi predstaviti umjetnik iz Banja Luke Radenko Milak sa projektom Univerzitet katastrofe koji će biti realizovan u saradnji sa slovenačkim umjetnikom Romanom Uranjekom i gostujućim internacionalnim umjetnicima. Venecijansko bijenale biće zvanično otvoreno u subotu 13. maja. U danima koji prethode otvaranju, nacionalni paviljoni trude se da zainteresuju medije i publiku za projekte koje predstavljaju. Predpremijerno otvaranje vrata paviljona Bosne i Hercegovine već je privuklo mnogobrojnu publiku. Uključenje u taj preview je počeo sinoć prezentacijom Palatin magazina koji je jedan svoj specijalni broj i specijalno izdanje posvetio našem paviljonu i opšte ideji University of Disaster koja je postala jako zanimljiva i koja nam je omogućila saradnju sa internacionalnim kustoskim timom, sa internacionalnim umjetnicima. Radenko Milak u obraćanju publici rekao je da na projekat Univerzitet katastrofe treba gledati kao na internacionalnu temu o kojoj se govori internacionalnim jezikom. Ja sam, na primjer, kad sam imao izložbu Bogote prije 2 godine i kad sam otvorio jednu sličnu temu, tad sam u stvari osjetio koliko to pripada nekom internacionalnom kontekstu. Nebitno da li sam imao izložbu u Istanbulu ili Bogoti ili u Parizu, to je zaista neka tema koju danas mi svi možemo da podijelimo i da se neki način s njom suočimo kroz neki svakodnevni život. Ideja okupljanja međunarodnog tima kustosa i umjetnika zasnovana je na polifonom sagledavanju pitanja katastrofe u umjetničkom, društvenom i političkom smislu. Projekat ima ambiciju da na umjetničkoj platformi okupi intelektualce i mislioce. Mislim da svi imamo svoje lične katastrofe, odnosno brinemo o aktualnim katastrofama. Mislim na migracije, na epidemije, globalno otopljavanje. Ono što mi ovdje želimo da uradimo jeste da kreiramo univerzitet i učimo iz katastrofa koje se dešavaju u naše vrijeme. Paviljon Bosne i Hercegovine na Venecijanskom bijenalu biće zvanično otvoren u Palati Mali Piero